Tradicionalni susret koji organizuje Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj na Belom dvoru okupila je više od 600 svojih članova i partnera. Privrednike, predstavnike državnih institucija, međunarodne zajednice i diplomatskog kora. Gosti su najprije imali prilike da pogledaju izložbu reprodukcije umetničkih dijela naših najvećih slikara. Sastavni deo septembarskog susreta je i predstavljanje i degustacija odabranih lokalnih specijaliteta, hrane i vina sa geografskim poreklom, koja je organizovana u saradnji sa 35 lokalnih samouprava. Grad Pirot predstavio je svoje prepoznatljive proizvode, peglanu kobasicu, kačkavalj i sir. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, jedan od potpredsjednika Upravnog odbora NALED-a, istakao je da je velika čast to što je bio u prilici da kao jedan od domaćina ovog skupa predstavi grad. Septembarski susret pruža jedinstvenu priliku za širenje mreže poslovnih kontakata i mnogobrojne susrete. Skupu je prisustovala i predsjednica Vlade Srbije, Ana Brnabić. Skup su otvorili Vladimir Novaković, predsjednik Upravnog odbora NALED-a, Ana Brnabić, predsjednica Vlade Srbije i Kyle Scott, odlazeći ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji. U toku programa dodeljena je i plaketa Dejanu Đokiću iz kompanije Aseco, koji je proglašen za najčlana NALED-a za 2019.